mladi koji su rođeni, koji žive u nedovoljno razvijenim područjima, imaju ista prava kao i mladi koji se rađaju u Beogradu, Kragujevcu, Nišu, Novom Sadu, drugim velikim gradovima, ali nemaju iste mogućnosti. Naš je cilj da svojim radom, svojim aktivnostima pomognemo i stvorimo uslove tim mladim ljudima da im prvenstveno vratimo nadu u život, da mogu u svojim sredinama da imaju pristojan život. Ovaj projekat, kao samo jedan od važnih projekata koja moja koleginica finansira i koja ima u svojoj strategiji, upravo predstavlja za mene kao jednog lekara, čovjeka iz medicinske nauke, i kao čovjeka dugogodišnjeg sportistu, mogu da kažem da investiranje u mlade, u objekte za druženje mladih, posebno u sportske objekte, omogućava mladim ljudima u tim nerazvijenim područjima da otkriju svoj talenat, a oni koji već se bave nekim sportom, da usavrše taj sport i postignu vrhunske rezultate.